Na redovnoj sednici Skupštine opštine odbornici u Bogatiću zasedali su danas 21. put u istom sazivu. Na dnevnom redu našlo se 8 tačaka, a sve tačke su usvojene većinom glasova. Među značajnijim tačkama bilo je usvajanje predloga odluke o izmeni i dopuni odluke o izradi plana detaljne regulacije državnog puta prvog B reda Šabac-Loznica u opštini Bogatić. U prethodnom dokumentu koji je donet, to je plan posebne namene za taj put koji je usvojila Republika. Predviđen je jedan krak uz našu opštinu koji će ići do Badovinaca. Taj krak u startu je bio nižeg reda od postojećeg puta, međutim država je međuvremeno odlučila da taj krak bude isti brzi saobraćajnica prvog B reda, pa je bilo potrebno da se postojeća odluka proširi tako što će plan obuhvata biti širi kroz našu opštinu i napomenuo bi da ceo postupak sprovodimo mi vezano za opštinu Bogatić, s tim što plaćanje oko izrade planskog dokumenta snosi država. Na dnevnom redu našao se izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić. Konstatovan je prestanak mandata dosadašnjim članovima školskog odbora u Mačvanskoj srednjoj školi u Bogatiću, kao i osnovnoj školi Nikola Tesla u Dublju, i imenovani su novi članovi školskih odbora u pomenutim školama na period od 4 godine.